4 Željko Plještana, sa brojem 6 Pavle Bojkovac, broj 7 Marko Marković, sa brojem 8 Nebojša Erkić, sa brojem 9 Luka Jovanović, sa brojem 10 Bogdan Jovanović, sa brojem 11 Dragan Simić, sa brojem 13 Zoran Kuposović, sa brojem 14 Đorđe Mičić i sa brojem 18 Bojan Radović. Kada se igraju kapitanje sa brojem 15 Edina Rešidović, sa brojem 5 Kjerim Dragović, sa brojem 6 Dejan Petrović, sa brojem 7 Nenad Nediturović, sa brojem 8 Daniel Dragić, sa brojem 9 Jeremy Anthony Watson, sa brojem 10 Milan Lale, sa brojem 11 Makin Fonić, sa brojem 13 Haris Šurovac, broj 14 Haris Delalić, sa brojem 22 Evan Bović i broj 34 Makin Ferha Belgović. Primarne posledne. Thank you.
Bojan Vesević, 6-5. Češnje broj 5, Pantić, njegova treća. Izvijeno ekipi Gračanski, izlazi Pantić, u igri sa brojem 6, Pavle Bojkovac. Thank you.
Aleksa Miško. Broj 22, Molić. Sa brojem 10, Bogdan Ivanović.
Šeška, broj... Broj 11, Tvorić. Izmjena ekipe Bosne Real iznosi sa vreme 11 Matrik Forić u Ugri Delović sa vreme 14. Ovo je 23-18.
Četvrtine, Bosna broja 23, Građanski Babar 23. Ekipi građanski izlazi Klještan u igri sa brojem 14. Đorđe Pičić. Još broj 6, Batić. Pardon, Pavle Bojković.
Srbečka broj 10, Bogdan Jovanović. Češko broj 7, Tunović, Izvan Gredanski, izlazi sa brojem 9, Luka Ivanović, ugri sa brojem 13, Zoran Kupusović. Go!
32-30. Трешилович. Time
Ličeš u 10, Bogdan Jovanović. Izmjena Dađanski izlazi sa vrem 10, Bogdan Jovanović uvijel sa vrem 7, Marko Marković. Građanski 40.
Lično što dolazi sa Merkić. Češko broj 4, Kještan, izmjena.
po ekipi Građanski izlazi sa vremena 7, Marko Marković izlazi sa vremena 10. Bogdan Jovanović iz Vila ekipi Bosne izlazi Rešić Begović izlazi sa vremena 22. Mojić. Thank you.
Trkovina Rašilović 51-55. Lučevačka broj 22, Jana Bojić, izvira Bosna. Iza Zimović, izvran 7, Nedim Tunović. Lučevačka broj 14, Mičić, izvan Bosna, izlazi sa brojem 13, koji su na 10 lave. Thank you.
Vrčeraško broj 10, Jovanović. Izvena građanski izlazi sa brojem 10, Jovanović. Ovdje sa brojem 7, Marković. Izvena Bosna. Izlazi Tunović, Ovi Melović. Sa brojem 14. Izmjena u kipi Bosne. Izlazi Lale u igri sa vremen 6, Petković. Izlazi Delović, Ulije Mović. Izlazi Folić, Ulije sa vremen 34, Ferhat Begović. Yeah.
Košaničko broj, broj 4, Kleštan. Izvena Bosne izlazi sa vremena 6, Petković i sa vremena 8, Bradić. Yeah.
Lečanski broj 14, Delović. Mičić. Thank you.
građanski.
Kraj utakmice, Boston Real 70, Građanski Bombar 82.